Deep Impact je NASA-ina sonda koja je lansirana 2005. godine sa ciljem da istraži kometu Tempel 1. Misija je imala u planu ispuštanje udarnog modula koji bi se direktno sudario sa kometom, čime bi se ispitao njen sastav. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo videti kako izgleda sudar jedne sonde sa kometom i vidjet ćemo šta nam je taj sudar otkrio o sastavu kometa. Kometa Tempel 1 je otkrivena 3. aprila 1867. godine od strane astronoma Wilhelma Templa. Ovaj objekat pripada Jupiterovoj familiji kometa jer ima period orbite oko Sunca kraći od 20 godina. Kometa je dimenzija 7,5 puta 5 km i njen period rotacije oko svoje ose iznosi 2 dana. 12. januara 2005. godine lansirana je sonda Deep Impact kako bi proučavala Tempel 1 kometu. Prvog dana nakon lansiranja sonda imala problem, isključila je sve instrumente osim osnovnih. To je prouzrokovano neispravnim senzorom temperature koji je davao pogrešne podatke sondi i taj problem je ubrzo rešen. Prva korekcija putanje je izvršena 11. februara i bila je toliko precizna da sljedeća korekcija koja je bila planirana u martu nije morala biti izvršena. Tokom inspekcije instrumenata na sondi, utvrđeno je da je kamera visoke rezolucije zamagljena i naučnici su razmišljali kako da ponovo osposobe ovaj važan instrument. Konačno, odlučeno je da je problem moguće rešiti upotrebom matematičke tehnike koja se zove dekonvolucija, gde se koriguju greške u optici i omogućava normalno funkcionisanje teleskopa. Ova metoda je ranije uspešno upotrebljena na Hubble teleskopu kako bi se ispravile greške u njegovom ogledalu. 25. aprila sonda Deep Impact je uslikala prvu fotografiju komete Tempel 1 sa udaljenosti od 64 miliona kilometara. Od ovog momenta je krenula detaljna observacija komete i na ovoj seriji fotografija možemo vidjeti promjene u komi komete tokom prilaska Deep Impact sonde. Koma je naziv za takozvani rep komete i sačinjena je od gasova koji se ispuštaju u svemir usled toplote sunčevog zračenja na njenu površinu. 3. jula modul za sudar sa kometom je odvojen od glavne sonde što možemo vidjeti na ovoj fotografiji. Modul za sudar se sastojao od instrumenata za fotografisanje, instrumenata za slanje podataka ka primarnoj sondi koja posmatrala udar. Modul za udar je bio ispunjen sa 100 kg bakra i 25 kg aluminijuma iz više razloga. Prvo, bakar i aluminijum nisu ometali instrumente na modulu, a drugi razlog za korišćenje ovih metala bio je taj što je iz ranijih posmatranja komete poznato da ona ne sadrži bakar u svom sastavu i naučnici su mogli da ignorišu detekciju bakra prilikom posmatranja materije izbačene udarom. Ovaj neverovatan snimak sa modula za udar nam pokazuje prilaz ka kometi do 3 sekunde pre samog udara. Primarna sonda je zabeležila sam udar, što možemo vidjeti na ovim fantastičnim snimcima. Naučnici nisu očekivali da će toliko materijala poleteti usled ovog udara i primarna sonda nije uspela da snimi samo mesto udara. Nekoliko dana nakon udara, kometa je dalje izbacivala gasove i prašinu u svemir i procenjuje se da je ukupno izbačeno preko 20 miliona kilograma materijala sa površine. Otkriveno je da je kometa veoma porozna i naučnike je iznenadilo otkriće više prašine, a manje leda nego što su očekivali. Na osnovu sastava materijala, smatra se da je kometa nastala u Uranovom ili Neptunovom pojasu u našem sunčevom sistemu. Usled nemogućnosti da se fotografiše samo mesto udara u kometu, NASA je došla na ideju da upotrebi već lansiranu misiju Stardust, koja bi proletom pored komete Tempel 1 uspela da izvrši neophodna posmatranja. To je učinjeno tokom 2011. godine, i na ovim uporednim fotografijama možemo vidjeti udarni krater koji ima preko 100 metara u prečniku, a njegova dubina iznosi 30 metara. Deep Impact je zatim ušao u produženu fazu misije nazvanu Epoxy i postavljen je u ekscentričnu orbitu oko Zemlje u potrazi za sljedećim objektom za ispitivanje. Tokom potrage za novom metom, Deep Impact je korišćen kao teleskop za posmatranje ekstrasolarnih planeta. Nakon nekoliko godina potrage, kometa Hartley 2 je izabrana kao sljedeća meta za ovu misiju. U novembru 2010. godine,
Deep Impact sonda je proletela na udaljenosti od 700 km pored komete Hartley 2 i uslikala ove fotografije njene površine. Utvrđeno je da ova kometa umjesto vodenog leda izbacuje suvi led, odnosno zaleđeni ugljen dioksid u svemir. Tokom sljedećih godina sonda je tražila nove mete za istraživanje i prolet pored njih, ali nažalost tokom 2013. godine kontrola misije je izgubila kontakt sa sondom. Računari na sondi su ušli u beskonačnu petlju resetovanja i kontrola misije nije mogla da kontaktira sondu, niti da joj šalje instrukcije. Kasnije analize nagoveštavale su da je problem nastao zato što je interni sat na letelici došao do konačne vrednosti. Sličan problem se pojavio na Zemlji tokom 2000. godine i to je takozvani milenijumski bug, kada su satovi i računari širom sveta resetovani na 1900. godinu jer su njihovi interni satovi došli do njihovih konačnih vrednosti. Ova izuzetna misija nam je pružila neverovatne snimke sudara sa jednom kometom i neizmjerno je doprinela našem naučnom razumevanju kometa. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav!